Slučaj Muamera Kasumovića zatreseo je BH javnost. Hoće li ovo biti prekretnica za druge, neotkrivene slučajeve, ali i za izmjene zakona i strožije kazne? Pokrenuta je peticija za izmjenu i dopunu Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. BH javnost ne prestaje da se oglašava nakon saznanja da je glumac Muamer Kasumović optužen za bludničenje nad maloljetnikom te da je kaznu zatvora platio. Svakodnevno pristižu nove informacije i saznanja. Mladi 26-godišnji glumac Haris Biđan za kliks.ba govorio je o svom prvom kontaktu i upoznavanju sa Kasumovićem, ističući da je imao vrlo neprijatno iskustvo. Kasumović je nakon predstave odlučio da se pridruži za stolom za kojim sam sjedio s još jednom koleginicom i kolegom. Tada smo još uvijek bili studenti Akademije scenskih umjetnosti. To je bio prvi put da sam lično upoznao tog čovjeka i vrlo brzo sam poželio da se to nikad nije desilo. Nakon nekoliko minuta primijetio sam da me gleda na u najmanju ruku neprirodan način, na što sam odlučio da ga upitam šta pokušava postići. Krenuo je govoriti kako imam lijep ben na nosu i slične nebulozne komentare. Upozorio sam ga jasno i glasno na to da ako misli da sam gej i da sam ja ta crkva gdje treba da se moli, da to nije ni najmanje tačno i da se odmah zaustavi. Prigovorio mi je da sam previše fin za ovaj posao, da bih se tobože trebao prilagoditi prohtjevima struke kao takve. Zatim je odlučio da spusti ruku na moju nogu u izrazito seksualnom smislu. Naravno, nikad se prije nisam našao u sličnoj situaciji. Odmah sam sklonio tu ruku i upozorio ga da nemam problem s tim da napravim ozbiljan problem. Nakon svih ovih vijesti, Udruženje Zemlja djece u Bosni i Hercegovini pokrenulo je online peticiju za izmjenu i dopunu Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. U svjetlu šokantnih informacija o osobi iz javnog života koja je osuđena za bludničenje nad maloljetnikom, pozivamo sve građane, institucije i organizacije da se pridruže našem hitnom apelu za izmjenu i dopunu Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Ovaj zakon mora biti usklađen s Lanzarote konvencijom kako bismo zaštitili našu djecu od sličnih zlostavljanja. S druge strane, advokat Vlado Adamović kaže da je zakon koji se odnosi na ovo krivično djelo dobar, ali da je suština problema izrečena kazna. Kazne treba mijenjati, zakon je dobar. Da je osuđen na godinu i po, ne bi mogao kaznu ni otkupiti. Osim toga, ovdje izgleda ne važi isti zakon za sve. Ranije su naslovi za neke odmah bili silovatelji, pedofili, monstrumi. Sve zavisi šta je cilj, da se neko uništi ili kao u ovom slučaju zaštiti. Treba vidjeti zašto je to tako. Rusmir Karkin, advokat koji je zastupao Muamera Kasumovića, rekao je da je postupak bio normalan i da se tužilaštvo, ali i odbrana žalila nakon prvostepene presude. Javnost je sada zainteresirana jer je on poznata ličnost, ali tu ništa nije bilo neobično niti posebno. Tu je bio redovan postupak bez bilo kakve nagodbe i čega. Tužilaštvo podiglo optužnicu, saslušalo svoje svjedoke, saslušani svjedoci odbrane i donesena presuda. Osuđen na godinu zatvora i to je to. Bijesna sam i tužna što ranije nisam jasno sagledala koliko je bolestan, poručuje BH glumica Mona Muratović. Situacija je već užasna toliko da ne treba niko da doda jedan gram. Životi su uništeni, nepovratno. Ja samo mogu reći da mi je žao, bijesna sam, tužna što ranije nisam jasno sagledala koliko je bolestan i nekako mu pomogla i time spriječila toliko zla. Nemam niti jedno ali, niti jedan zarez. Kao majka saosjećam sa žrtvama i njihovim porodicama. Najiskrenije. Glasnogovornica tužilaštva kantona Sarajevo istakla je da su prema dostupnim informacijama u proteklih 5 godina postupajući tužioci podigli 16 optužnica zbog krivičnog djela silovanje. Od tih 16, 2 optužnice su na štetu maloljetnika. Za spolni odnos s djetetom podignute su 4 optužnice, a zbog krivičnog djela bludne radnje podignute su 33 optužnice u proteklih 5 godina na štetu maloljetnika ih je 25. Za krivično djelo zadovoljenje pohote pred djetetom ili maloljetnikom podignuta je 1 optužnica. Svakako da je slučaj Muamera Kasumovića izazvao burne reakcije, a donekle i nevjericu, ali i otvorio Pandorinu kutiju. Koliko još sličnih slučajeva je zataškano kada je riječ o osobama iz javnog života, također očekuje se da će slučaj Kasumovića biti prekretnica za daleko oštrije i pravednije kazne.